Barjaci kreću kraljevi, o tajstvo križa sjaj se, na kojem život umrije i smrću ljude oživi. Kristova muka, smrt i uskrsnuće vazneno su otajstvo koje slavimo, po kojem je smrt pobjeđena i život ponovno darovan čovjeku od Boga ljubljenu, po Kristu otkupljenu. Otajstvo križa. Koliko uranjam u njegovu tajnu, koliko razmatram o njegovoj dubini, o vezi između križa Kristova i moga života. Kažemo da smo kršćani. U našim kućama na zidu visi križ. Nosimo ga oko vrata. S krunicom je prisutan u našim automobilima. Toliko smo navikli na njegov lik da zaboravljamo koliko je on u svojoj suštini radikalan. Što je za mene zaista križ? Što je za tebe križ? Križ nije nešto simbolično, nešto dekorativno. Križ je stvarnost u životu svakog čovjeka. Tvoj križ je ono što te svaki dan pritišće, otvara ti rane pod svojom težinom, čini da krvariš, čini da padaš. To je trpljenje kroz koje prolaziš, napuštenost koju osjećaš, to je materijalno siromaštvo u kojem se nalaziš, bolest zbog koje trpiš ti ili one koje ljubiš, tuga zbog gubitka tvojih najmilijih, besmisao koji te je obuzeo. Da imaš jednu želju koju možeš izreći pred Bogom i jednu stvar od koje želiš da te Bog oslobodi, što bi to bilo? Zapitaj se u dubini svoga srca i kad spoznaš što je to, znaj, to je tvoj križ. To je upravo ono od čega bježiš, od čega se želiš osloboditi, što želiš promijeniti, ali ne možeš. Usprkos svim tvojim nastojanjima, on ostaje tu. Imaš dojam da što se više trudiš osloboditi se križa, da on postaje sve teži. Pod njegovom težinom padovi su sve češći. Nema kraja. I onda kažeš, Bože, pa gdje si? Zašto mi ovo daješ? Ako si tu, ako me ljubiš, oslobodi me ovoga križa, jer ja ga nisam zaslužio. A Bog, što on kaže? Koji je Isusov odgovor na tu moju i tvoju želju? On kaže, tko ne uzme svoga križa i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Isusove riječi govore da bez križa nema spasenja. Zar nije spasenje ono čemu se nadamo, za što molimo, čemu stremimo? Sveti Pavao u poslanici Korinčanima kaže, a mi propovjedamo Krista raspetoga, Židovima sablazan, poganima ludost, pozvanima pak i Židovima i Grcima Krista, Božju snagu i Božju mudrost. Jer ludo Božje mudrije je od ljudi i slabo Božje jače je od ljudi. Gdje se ja, gdje se ti pronalaziš u riječima svetog Pavla? Je li križ za mene i za tebe sablazan i ludost, ili je Božja snaga i Božja mudrost? Gospodine, pomozi mi da shvatim tajnu Tvoga i spasonosnu ulogu moga križa. Molim te po zagovoru Marije Djevice, majke Tvoje i majke naše, krijepi dušu moju,
da ne klone pod teretom križa, nego da ti zahvaljuje na svemu i u svemu. Pomozi da mogu ustati svaki put kad padnem. Pošalji na moj put Šimuna Cirenca da mi pomogne nositi teret križa kad on postane pretežak. Pomozi mi da u vjeri mogu govoriti: slavni križ uskrsnulog Gospodina, stablo je mojega spasa. On me hrani i daje mi radost, rastem na njegovim korijenima i širim se u njegovim granama.